Rusi žestoko napreduju, osvojene nove teritorije u Ukrajini. Rusko ministarstvo odbrane saopštilo je da je ruska vojska na delu fronta kod Krasnog limana odbili dva kontranapada ukrajinskih snaga i stranih plaćenika i da je tom prilikom likvidirano 60 vojnika i plaćenika. Ruske snage su nastavile sa ofanzivnim dejstvima i zauzele neke povoljne položaje. U pravcu ka Donjecku ruske jedinice nastavile su ofanzivu i tom prilikom ukrajinska vojska je pretrpela teške gubitke u ljudstvu, 50 vojnika.